Ovo je ezan našeg poznatog učitelja Efendije Rasima Efendije Čolakovića. Maša Allah, la havla wa la quwwata illa billahi Ati Muhammedin al-Wasil al-Fadile. Ovo je ezan našeg eminentnog Efendije Ešćerić Ekrema. Allahu Akbar. Ovo je ezan poput onoga iz Damaska. Ovo samo ima u Medini, amaterskoj, babići. Ašhadu an la ilaha illallah. وأنا أشهد أن محمد رسول الله. الله أكبر بارك الله. الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. This country, Cairo. أشهد أن محمدا رسول bliže da sad njega stavljamo završi. Ti prvi da poći. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
bio. Pa znao. Govore ti koji... Dobro smo na kraju, no ipak. Za reke će ona moraš slušati. Prejak, mene glas. Znaš, nešto mi trebam ja. Medina! أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Allah amanet. Svima halalim, halalce mi, molim vas. Eto, hajde ulazite ovi. Moji. Hajde, amin, ja rab. Amin, ja rab. Dobro, pametan biti. Slušajte od sebe, nemojte se igrati. Dobro. Finalne! Poljubi dida. Hajde stigram, nema reći. Poljubi didu. Eto, hajde, dobro. Da ti sretno vođa bude. Dobro. Eto, amanet. Sretan put. One kućice tamo po salami. Ako Bog da. Pomijenite nos, ja. Ako Bog da. Vodite računa o sebi da vam malo je sve što je najbolje. Aj, ko ti